Koncert u Međunarodnoj galeriji portreta Tuzla bio je svojevrsna fuzija sevdaha i klasike, a sevdalinke su prilagođene i autorski aranžirane od strane pijanistice, magistrice Dženane Šehanović-Sarajlić i sopranistice, docentice doktorice Dženane Huseinagić. Publika je imala priliku da čuje osebujan i bogat muzički i lirski repertoar, a njihov album Prvijenac sastoji se od 7 sevdalinki i 3 kompozicije domaćih autora koje podsjećaju na sevdah. Klasika je nešto za što smo se mi školovali, a sevdah je nešto u što smo odrasle. I nekako nam je bilo najprirodnije da te dvije ljubavi spojimo i eto da nastane sevdah i klasika. Prvenstveno smo gledali da obradimo ono što nam se zaista dopada. Nismo izvlačili iz naftalina, da tako kažem, sevdalinke, nego smo htjeli baš one poznate, svima poznate sevdalinke, da sa njima krenemo na našem prvom albumu. Ove dvije umjetnice smatraju da je sevdalinka nematerijalno kulturno dobro zemlje, a najbolje je zaštićena u našim srcima, te se kao takva mora prenositi s generacije na generaciju, a mladi umjetnici joj moraju udahnuti novi život. Smatram da je ovo što smo kolegica Dženana Huseinagić i ja uradile nešto što je interesantno mladim ljudima i što nekako nastavlja da promoviše sevdalinku u nekim modernim tokovima. Sevdalinka, kakvu izvode dvije Dženane, zadržala je svoju autentičnost, koja se prije svega ogleda u osnovnoj melodijskoj liniji i tekstu, ali i instrumentalni ukrasi u aranžmanu Dženane Šehanović-Sarajlić i belkanto stil pjevanja Dženane Huseinagić podarili su joj i elemente klasične muzike za koju su se umjetnice i školovale. To su u svom obraćanju istaknuli promotori albuma, profesor dr. Amira Turbić-Hadžagić, doajen sevdaha, akademik Nedžad Salković i profesor dr. Sead Nazibegović. Ja sam njima objema zahvalan što daju na ovaj način doprinos očuvanju tog našeg nemjerljivog blaga, a to je, vi znate kako ja obično imam reći, za sevdalinku, za tu jedinu neprolaznu damu. Promociju albuma organizovao je Institut za bošnjačke studije Zajednice kulture Preporod Tuzla u saradnji sa javnom ustanovom Centar za kulturu Tuzla. Album je rađen u Hayat produkciji.